U toku je prijavljivanje penzionera za penzionerske kartice nove generacije u svih 170 filijala Penzijsko-invalidskog fonda u Srbiji i na sajtu PIO fonda. Penzionerima je dostupno i više od 1500 poslovnica Pošte Srbije u kojima mogu da se prijave za kartice. Do sada se za karticu nove generacije prijavilo više od 730.000 penzionera u Srbiji. Filijala fonda PIO u Pirotu omogućila je penzionerima uslove da se bez mnogo čekanja prijave za kartice koje im donose brojne povoljnosti, kaže za televiziju Pirot Olivera Andić, direktorka filijale fonda PIO u Pirotu. Veliko je interesovanje penzionera za penzionerske kartice nove generacije. Mi smo se ovde u filijali odlično organizovali, tako da nema prevelikih gužvi. Šalteri rade, produženo je radno vreme šaltera, tako da šalteri od 11. do 30. septembra radit će produženo u periodu od 8 časova do 16 časova. I ukoliko bude potrebno i posle 30. septembra bit će produženo radno vreme šaltera. Penzioneri mogu da dobiju informacije i na šalteru, ali mogu da se informišu i putem sajta fonda PIO www.pio.rs. Svi penzioneri koji su dobili poruku na mobilnom telefonu da je njihova kartica gotova, mogu da dođu u filijalu fonda i da je preuzmu. I ovom prilikom pozivam sve penzionere koji se do sad nisu prijavili da se prijave za penzionerske kartice kako bi mogli da koriste pogodnosti koje će im penzionerske kartice pružiti. Republički fond PIO potpisao je sporazume sa više od 350 državnih institucija i privatnih firmi koje će korisnicima penzionerskih kartica davati popuste na svoje usluge i proizvode. U Pirotskom okrugu za sada je prijavljeno 13 privrednih subjekata. Veliki je broj i privrednih subjekata i državnih institucija koje su do sada zaključile sporazume o saradnji sa Republičkim fondom za penzijsko i invalidsko osiguranje, tako da su oni na neki način podržali akciju Vlade Republike Srbije i fonda, a to je projekat koji ima za cilj da se poboljša materijalni položaj penzionera. Penzionerske kartice nove generacije biće aktivne od oktobra.